Zasjedala je Skupština kantona Sarajevo. Zastupnici su usvojili 8 izvještaja o radu institucija kantona za prošlu godinu. Najviše polemike izazvao je izvještaj o radu fonda kantona Sarajevo za izgradnju i očuvanje grobalja šehida i poginulih boraca, posebno način organiziranja i finansiranja manifestacije IGMAN. Prijedlog odluke za osnivanje Tehničkog muzeja Sarajevo ponovo je povučen s dnevnog reda. Razlog ponovnog povlačenja prijedloga odluke za osnivanje Tehničkog muzeja Sarajevo je taj što je nadzorni odbor elektroprivrede podnio ostavku, te što je ova kompanija u 2010. poslovala sa gubitkom. I dok se ne završi uspostava i uprave koja je sad trenutno u fazi imenovanja novog nadzornog odbora i menadžmenta te kompanije, mi ćemo ovu odluku povući za jedno od narednih zasjedanja.